Na Starčevici očekuju da će biti dovoljno novca za krupne komunalne projekte. Ovo je dio grada koji se ubrzano širi, pa su potrebe iz dana u dan sve veće, kažu u savjetu ove Banjalučke mjesne zajednice. U proteklih par godina stvari su se, kažu, pozitivno razvijele, tako da očekuju da će se taj trend nastaviti. Da, Starčevica, evo, kao što sami vidite, bogatija za jednu prelijepu biciklističku i pješačku stazu koja je u dužinu od 800 metara od Rebrovačke crkve do marketa Asa na teritoriji Starčevice, a ukupno je produžava skroz gore. Pored toga, znači, Starčevica u ovom periodu ima čime da se pohvali, to je na 100 metara novih kanalizacije, novih asfalta, a i u prioritetima iz buduće godine opet imamo, znači, ti nekih čepova, tako da kažem, koji su ostali neasfaltirani, naravno u nekom manjem broju, to je par ulica na Starčevici. Najveći problem Starčevice, barem ono što mještani kažu i što se nama obraća, je ulica Koste Jarića. Najveće investicije ove godine bile, kažu, dogradnja osnovne škole Branko Radičević. Očekuju da će bar iz eksternih izvora biti obezbeđen novac za izgradnju fiskulturne sale u dvorištu škole. Jeste, 8 novih učionica, na dječju radost ne moraju više ići u 3 smjene. Nastava se odvija sad normalno, da tako kažemo, 2 smjene. Nadam se da će i u najavi još jednim projektom koji je vezan za tu školu, to je izgradnja fiskulturne sale i u tom smislu ta komplet cijelina, to je osnovna škola Branko Radičević, da puni obim, punu svrhu i punom kapacitetu da radi. Više od 30 miliona maraka biće uloženo u realizaciju kapitalnih projekata u idućoj godini, kažu u gradskoj upravi. Za sve ono što se ne nalazi u budžetu, novac će se tražiti iz drugih izvora, kaže prvi čovjek grada, napominjući da je i lista prioriteta koji će biti finansirani iz gradske kase impozantna. Narednu godinu naš plan je da zadržimo isti tempo, dakle da sve do prijedloga budžeta bit će još rasprave o tome. Imamo ulaganje u iznosu negdje od 30 do 50 miliona maraka. Znači na nivou ove ili nešto više sredstava. U budžetu je planirano da se u potpunosti iz budžeta finansira završetak izgradnja mosta u Toplicama, novog mosta, zatim završetak i opremanje za 450 novih mjesta u vrtićima na 4 objekta. To je najveće proširenje kapaciteta centra za predškolsko u zadnjih 40 godina. Predviđen je nastavak projekata vodosnabdijevanja, od kojih je samo jedan dio sada u ovom budžetu, a pregovaramo o još 2 paketa koje zovemo Voda 1, Voda 2 i Voda 3, koji treba da ukupno iznose oko 25 miliona maraka ulaganja u vodosnabdijevanje i kanalizaciju. Sa čime bi, po našoj procjeni, preko 95% stanovnika grada trebalo da dobije stabilno snabdijevanje vodom i to je po našoj procjeni preko 10.000 korisnika na svim dijelovima grada. Znači, bilo bi predugo sada vam nabrajam koji pojedinačni vodovod ili kanalizacija na kojoj lokaciji. Grad je povećao izdvajanja za sport, povećao izdvajanja za kulturu, u planu je u idućoj godini izgradnja 2 nove sportske dvorane, nekoliko teretana i jednog fudbalskog terena sa vještačkom travom na otvorenom. Naravno, nastavljamo i cijeli niz projekata koji su započeti ove ili ranije godina. Od sporta u škole, Banja Luke ljudskog lica koje radimo za mlade, djecu, invalide, osobe 3. životne dobi i cijelog niza drugih projekata, sad bi jako dugo trajalo da sve to napravimo. U nacrtu budžeta grada danas su raspravljali gradski parlamentarci. Prema nacrtu budžeta za iduću godinu koji je upućen na javnu raspravu, gradska kasa je teška 146 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka.